Sportski arbitražni sud zabranio je predsjedniku Rusije Vladimiru Putinu da 2 godine prisustvuje olimpijskim i paraolimpijskim igrama, kao i svjetskim prvenstvima, navodi se u saopštenju suda. Zabrana suda se odnosi na predstavnike ruske vlade. Kako se navodi u specijalnom paragrafu odluke, predstavnici vlade su zamjenici ministra, ministri, zamjenici premijera, premijer i predsjednik Ruske federacije. Sportski arbitražni sud u četvrtak je stao na stranu Svjetske antidoping agencije, WADA, u sporu sa Ruskom antidoping agencijom Rusada. Ruski sportisti neće moći da se takmiče na velikim međunarodnim takmičenjima pod ruskom zastavom do 16. decembra 2022. godine. Osim toga, Rusada je dužna da agenciji WADA plati iznos od 1,27 miliona dolara kao naknadu za troškove koje je WADA imala od januara 2019. godine do datuma odluke. Napominje se da predstavnici vlade Rusije neće moći da dobiju akreditaciju, kao i da prisustvuju svjetskim prvenstvima u raznim sportovima. Pri tome se ograničenja ne odnose na zvaničnike koji su članovi Međunarodnog olimpijskog komiteta ili su od šefa države na čijoj teritoriji se događaj održava dobili poziv za takmičenje. Također se ograničenja ne odnose na zvaničnike koji su sportisti i koji su na takmičenje stigli kao učesnici.